Uvaženi gledalci, dobroveč, pratite Think. Počinjemo naslovima dana. Laboratorija Instituta za javno zdravlje završila je PCR analizu 673 uzorka na novi koronavirus, od kojih je 226 pozitivno, u Nikšiću 52. Prijavljena dva smrtna ishoda kod COVID-19 pozitivnih pacijenata iz Rožaja i Plava. Stigli uzorci iz Njemačke, od 488 pozitivnih slučajeva, 203 iz Nikšića. Zbog trenutne epidemiološke situacije u kliničkom centru će od sutra biti obustavljeni ambulantni pregledi, osim za pacijente koji zahtijevaju hitna i urgentna zbrinjavanja. Službenici lokalnog štaba opštine Nikšić kaznili tokom prvog dana pojačane kontrole vlasnike dva lokala u centru grada ukupnim iznosom od 5.000 eura zbog nepoštovanja mjera NKT-a. Pandemija koronavirusa usporila je realizaciju planiranog u Institutu za crnu metalurgiju. Ipak i u tako otežanim uslovima uspjeli su da zadrže stare i uposle 20 novih radnika, održe ugovorene i sklope nove poslove. Park šuma Trebisa bogatija je za 500 novih sadnica drveća, koje su u zajedničkoj akciji zasadili članovi nevladinog udruženja Putevima predaka i zaposleni pivare Trebisa. Posađene su sadnice smrče, kedra i breze. Sjutra pretežno sunčano ili malo umjereno oblačno, do 32 stepena. O najavljenim i ostalim temama opširnije. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjeg presjeka završile PCR analizu 673 uzorka na novi koronavirus. Ukupno je registrovano 226 novopozitivnih slučajeva infekcije i to iz sljedećih opština. Nikšić 52, Podgorica 48, Berane 40, Pljevlja 22, Budva 11, Bar 10, Rožaj 10, Kotor 9, Bijelopolje 7, Cetinje, Ulcinj i Tivat po 4, Herceg Novi 3 i Mojkovac 2 slučaja. Od posljednjeg presjeka prijavljena su dva smrtna ishoda kod COVID-19 pozitivnih pacijenata iz Rožaja i Plava, rođenih 1939. i 1940. godine, a koji su liječeni u opštoj bolnici Berane. U posljednja 24 sata prijavljen je oporavak kod 139 pacijenata. A tokom dana završena je i statistička obrada rezultata uzoraka koji su poslati na laboratorijsku obradu u Njemačku. Ukupno se radi o 488 novopozitivnih slučajeva koji su uzrokovani u periodu između 12. i 15. septembra, te će se voditi kao novooboljeli u ovim danima. Gledano po opštinama, oboljeli koji su laboratorijski dokazani u Njemačkoj su iz sljedećih opština. Nikšić 203, Podgorica 126, Berane 76, Rožaje 30, Pljevlja 18, Bijelopolje 10, Kotor 7, Herceg Novi 6, Ulcinj 5, Cetinje 3, Bar 2 i Mojkovac i Tivat po 1 slučaj. Uzimajući u obzir sve novo otkrivene slučajeve, ukupan broj trenutno aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori iznosi 3208. U kliničkom centru Crne Gore trenutno se liječi 37 pacijenata inficiranih virusom COVID-19, od kojih je 12 životno ugroženo. Kako je saopšteno iz te zdravstvene ustanove, jedan pacijent je intubiran i priključen na mehaničku ventilaciju. 4 su na neinvanzivnoj ventilaciji, a 7 je na visokim protocima kiseoničke potpore, dodaje se u saopštenju. Zbog trenutne epidemiološke situacije u kliničkom centru će od sutra biti obustavljeni ambulantni pregledi, saopšteno je iz te zdravstvene ustanove. Navodi se da će obustave trajati 7 dana, a odnose se na sve zakazane specijalističke, subspecijalističke i radiološke preglede, ultrazvučni, CT i MR pregledi, osim za pacijente koji zahtijevaju hitna i urgentna zbrinjavanja. Iz kliničkog centra su apelovali na građane da poštuju preporučene mjere, prvenstveno da nose zaštitnu masku, održavaju fizičku i socijalnu distancu, kao i higijenu ruku. A u opštoj bolnici Nikšić trenutno je hospitalizovano 80 pacijenata. 10 pacijenata je životno ugroženo i nalaze se u jedinici intenzivnog liječenja, dok su ostali stabilnih vitalnih parametara i trenutno se dobro osjećaju. Na respiratoru se nalazi jedan pacijent, saopšteno je iz ove ustanove.
Službenici lokalnog štaba opštine Nikšić kaznili su tokom prvog dana pojačane kontrole vlasnike dva lokala u centru grada ukupnim iznosom od 5.000 eura zbog nepoštovanja mjera nacionalnog koordinacionog tijela. Šef opštinskog lokalnog štaba Novica Milović saopštio je da je ugostiteljski objekat u Njegoševoj ulici kažnjen za pravno lice 2.000 eura i za odgovorno lice u pravnom licu sa još 500 eura zbog nepoštovanja mjera NKT-a. Komunalna policija kaznila je i vlasnika ugostiteljskog objekta na Trgu Slobode zbog prekoračenja dozvoljenog nivoa buke ukupnim iznosom od 2.500 eura, a podnijeći i zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka zbog nepoštovanja mjera NKT-a, za koji je minimalna kazna 2.500 eura, precizirao je Milović. On je ukazao da su ostali ugostitelji u Nikšiću ispoštovali poziv da u teškoj situaciji sa velikim brojem oboljelih od koronavirusa otkažu žurke i svirke sa živom muzikom, dok su pubovi obustavili rad. Pojačane kontrole zbog situacije u Nikšiću nastavljamo i dalje, jer se i danas očekuje povećanje broja inficiranih, kazao je Milović. Pozitivan trend poslovanja Instituta za crnu metalurgiju u posljednje dvije godine odrazio se i na veoma uspješan rad prvih mjeseci tekuće, pa su očekivali najbolji rezultat od osnivanja. Međutim, kako su uvozno-izvozno orijentisani, pandemija koronavirusa usporila je realizaciju planiranog. Ipak, i u tako otežanim uslovima poslovanja, uspjeli su da zadrže stare i uposle novih 20 radnika, održe ugovorene i sklope nove poslove. Za oko skoro pola vijeka postojanja Institut za crnu metalurgiju imao je uspona i padova u poslovanju. Na to su uticali brojni faktori, a teška situacija u metalskom sektoru posljednjih godina učinila je da institut počne polako da tone. U opticaju je bilo više varijanti, uvođenje stečaja, privatizacija. Ipak, država kao većinski vlasnik nije željela da se odrekne instituta, već je postavila novi menadžment na čelu sa izvršnim direktorom Rankom Nikolićem. To se, sudeći po postignutim rezultatima, pokazalo kao dobar potez. Danas imamo institut koji je stabilno preduzeće, koje naravno posluje u veoma složenim uslovima i nastavit će tako po svemu sudeći u narednom periodu s obzirom na posljedice ekonomske koronavirusa, ali uspio sam da, kažem, posrnulo preduzeće da ga stabilizujemo sa mojim novim menadžerskim timom kojima ovim putem želim da odam zaista veliku zahvalnost za sve ono što su učinili da se institut vrati na nekadašnje staze uspjeha. Za kratko vrijeme novi menadžment uz timski rad i veliku podršku svih zaposlenih uspio je polako ali sigurno da niže uspjehe. Isplati 34 zarade uz uplatu poreza i doprinosa, poveća njihov iznos do prosjeka na državnom nivou, vrati velike kreditne obveze, sklopi vrijedne aranžmane na domaćem ino tržištu i počne da posluje po tržišnim uslovima. Nikolić apostrofira da je takvom rezultatu najviše doprinio pristup radu svih zaposlenih i da su zahvaljujući tome sve izazove koji su bili veliki, posebno u ovoj godini koju je obilježila pandemija, lakše prebrodili. Evo, nakon ovih mjeseci koje smo svi skupa prošli, da je institut u tim uslovima radio onoliko koliko je to bilo moguće, nijesmo oskudijevali ni sa jednim repromaterijalom, a znate da smo izvozno i uvozno orijentisano preduzeće i zavisni smo od uvoza. Uspjeli smo da dobavimo sve potrebne repromaterijale koji su bili, što je bilo veoma zahtjevno u pojedinim periodima, i evo danas da kažem da mogu slobodno mirne savjesti da očekujem i sami kraj poslovne godine i da svi zajedno podijelimo radost što ćemo privesti jednu uspješnu poslovnu godinu koja naravno neće biti uspješna kao prethodne dvije zbog ove epidemije koronavirusa, ali u ovim uslovima veliki uspjeh održati likvidnost, preduzeće da radi, da zaštitimo naše najugroženije zaposlene koji su mnogi od njih i poslati kući da ne bi ugrožavali zdravlje svoje i svojih porodica i naravno svih ostalih ovdje koji su, a oni koji rade, trude se da svim svojim bićem pomognu da institut pozicioniramo što je bolje, i imamo mnogo razloga za zadovoljstvo od tog njihovog pristupa radu i to daje energiju za neke buduće uspjehe.
Pored osavremenjavanja laboratorije, unapređenja rada u dijelu proizvodnje, svjesni činjenice da je mladi kadar budućnost instituta, zaposleno je 20 novih radnika, kaže Nikolić, uz podsjećanje da je prosječna starost zaposlenih bila 60 godina. Simboličnim polaganjem cvijeća kod spomenika crnogorskim komitama 1916-1929 i crvene ruže kod spomenika Ljubu Čupiću, simbolu antifašističke borbe iz Drugog svjetskog rata, ozvaničen je početak rada opštinskog odbora komitskog pokreta Nikšić. Želimo da naš primjer bude luča za sve crnogorske patriote, ma koje vjere ili nacije bili, da pod zastavama Crne Gore, mirno i demokratski, opredjelimo naš dalji život u suverenoj Crnoj Gori, saopštio je opštinski odbor komitskog pokreta Nikšić. Odbor broji 135 članova, na čijem čelu je predsjedništvo sa Goranom Kovačinom kao predsjednikom i Tatjanom Knežević-Perišić i Jankom Krivokapićem kao potpredsjednicima odbora. Park šuma Trebisa bogatija je za 500 novih sadnica drveća koje su u zajedničkoj akciji zasadili članovi nevladinog udruženja Putevima predaka i zaposleni pivare Trebisa. Posađene su sadnice smrča, kedra i breze. Danas svi treba da se podsjetimo da nema drveća, zemlja bi postala otrovna za sve nas. Samo jedno stablo bora obezbjeđuje kiseonik za 4 osobe. Zbog toga ćemo nastaviti očuvanje zelenih površina i pošumljavanje, a u planu je još nekoliko hiljada sadnica do kraja godine, saopštila je Ana Petrović-Njegoš iz nevladinog udruženja Putevima predaka. Ona je dodala da je u prošloj godini ovo udruženje posadilo 3600 stabala drveća u Nikšiću. Tokom današnje akcije sađenja ispoštovane su sve epidemiološke mjere. Naša misija je da pošumimo Trebisu sa što više mladih sadnica. I nismo slučajno izabrali 20. septembar. Upravo ponosni smo na 20. septembar jer država Crna Gora je tada proglašena za prvu ekološku državu na svijetu. Prošle godine smo posadili 3200 sadnica, ove godine se nadamo da ćemo i više. Ono što je značajno za prethodni period jeste da smo uključivali vrtić, osnovne i srednje škole i sportske klubove. Ove godine namjera nam je da sarađujemo sa našim sugrađanima kao i sa firmama, poput današnjeg događaja, kao što je podržala pivara Trebisa i njihovi zaposleni. 500 sadnica smrče, kedar i breza. Ovo je jedna u nizu akcija u kojima pivara Trebisa učestvuje u mjesecu septembru u okviru proslave našeg mjeseca pivskog pečata i koji je oslonjen na stub naše društvene odgovornosti koji se tiče zaštite životne sredine. Mi već godinama zaista se trudimo da i kroz naše kampanje Rock i Recycle, kao i kroz podršku konkursu za nevladine organizacije koje se bave zaštitom životne okoline, damo doprinos, tako da smo i danas ovdje da zajedno sa volonterima i nevladinim udruženjem Putevima predaka zasadimo nove sadnice i obnovimo pluća grada Nikšića. Nevladino udruženje Alfa Centar kroz svoj volonterski klub uvijek se uključuje u sve društveno korisne akcije, pogotovo one koje su usmjerene na očuvanje životne sredine i poboljšanje uslova života građana Nikšića. Ovaj put odazvali smo se na poziv udruženja Putevima predaka. Akcija za Trebisu od Trebise organizuje se povodom 29 godina od kako je Crna Gora postala ekološka država. Porodica Dragana Dragnića iz sela Morakovo primjer je kako mladi ljudi vrijednim radom uspijevaju da sebi urede život na selu. Iako je Dragan imao posao u gradu, shvatio je da je budućnost u poljoprivredi i nastavio ono što su radili i njegovi roditelji. Kada za neki predio hoćemo da istaknemo da ima dobre uslove za život, kažemo župa, a u našoj Nikšićkoj potencijala za razvoj nikada nije falilo. U selu Morakovo posjetili smo porodicu Dragana Dragnića, koji je nakon što se okušao u više poslova u gradu, odlučio da je ipak najbolje biti sam svoj gazda. Prije 4 godine nabavio je 7 muznih krava i polako proširivao farmu. Posao je, kaže Dragan, znatno lakši od osmočasovnog u bilo kojoj firmi, a prihodi toliki da se krediti uzeti na početku uredno izmiruju, a razmišlja i o proširenju kapaciteta. Znači, izjutra to oko 2 sata, 2 i po sređivanja muža, hranjenje, završi se do jedno 7 i po sati, 8. Znači dođe. Morate poraniti ipak? Pa jeste, oko pola šest počnem, od pola šest do 15 do šest svako jutro počnem da bi bilo 7,5 spremno mlijeko, jer u 7,5 dođe mljekara, vozi mlijeko i to je to. Znači popodne je ponovo isto tako oko 6,5 do 8,
sat i po dva uveče i to je to preko danas, znači cijeli dan praktično slobodan. I evo, sa kojom mljekarom sarađujete? Sa mljekarom Nika. Život u Morakovu nije htio zamijeniti gradskim ni 72-godišnji Boško, koji se i danas lati kose i motike. Radni vijek proveo je u željezari, ali je istovremeno sa suprugom obrađivao imanje, držao stoku, gradio kuću i nekaje se što nikad nije razmišljao o odlasku. Radio sam u željezari 37-8 godina. Uh-huh. I sve sam ovdje obavlja poslove i napolje i u kuću i oni stvara kuću i sve. I ovi mladi hoće li da rade kao vi što ste nekada? Ne znam ja to, ali moje mišljenje je da neće, ne rade. Manje se radi? Manje. A živi li se bolje? E to ne znam, pitaj ti vi njih. Da pitam njih? Da. Oni kažu da se dobro danas živi. Pa Bogu hvala. Život u Morakovu za Dragniće je izbor, a ne moranje. Ovi mladi ljudi ne smatraju da je živjeti u gradu prednost, posebno ne danas kada u svijetu vlada korona i kada je prava sreća imati svoje imanje i proizvodnju koja ima obezbijeđen plasman. Vrijednim radom i domaćinskim gazdovanjem očekuju da će iz sopstvenih sredstava uspjeti da prošire farme i da nastave da postepeno napreduju. Utakmicama petog kola danas je nastavljeno takmičenje u Telekom prvoj crnogorskoj fudbalskoj ligi. Sutjeska je u Nikšiću poražena od Zete 0-2. A ekipa Nikšića bila je ubjedljiva na svom terenu protiv Katara 9-3 u drugom kolu futsal lige. Priliku su dobili i u potpunosti iskoristili mlađi igrači, a plasman u play-off je i ove sezone glavni cilj ekipe Vladimira Todorovića. Ekipa Nikšića novu sezonu započela je ubjedljivom pobjedom. Izabranici Vladimira Todorovića su, nakon što su bili slobodni u prvom kolu, ubjedljivo savladali Kataru na svom terenu 9-3. Gostujuća ekipa u grad Potrebjesovom stigla je 10 kovana sa samo jednim rezervnim igračem, pa se pobjednik mogao naslutiti. Na početku 6. minuta topovski udarac Danila Vukovića za vođstvo Nikšića, nakon čega je Todorović dao šansu Laliću, Puletiću i Đedoviću. Sredinom poluvremena Nikšić je imao 4 prekršaja, a u redovima rivala Jakovljević i Spalević, igrači sa velikim prvoligaškim iskustvom, pokušali su da prebace težište igre pred gol Kovačevića. Do 2-0 domaći stižu u 13. minutu. Nakon udarca kapitena Boškovića sa desne strane, Pavićević je loptu skrenuo u sopstvenu mrežu. Isti igrač minut kasnije savladao je Kovačevića i smanjio na 2-1. Nikšić je uvećao vođstvo kada je Lalić na asistenciju Vukovića pogodio za 3-1. 2 minuta prije kraja poluvremena Čolaković postiže gol za 4-1. Nepun minut kasnije ponovo se Čolaković upisao u strijelce za više nego ubjedljivih 5-1 na poluvremenu. S efikasnom igrom Nikšić nastavlja i u drugom poluvremenu. U 25. minutu u listu strijelaca se upisao 16-godišnji Nikola Mijušković za 6-1. Na 6-2 smanjio je Jakovljevića, ujedno je to i bio prvi šut koji je kotorska ekipa uputila ka golu domaćih u nastavku. 7. gol za Nikšić postiže Puletić u 30. minutu, mladi igrač kome i tokom prošle sezone Todorović ukazivao povjerenje. Jubilarni 10. a 8. za domaće svoj drugi gol postiže Mijušković 2 minuta prije kraja kada je neometan savladao Husara. Kataro je smanjio na 8-3 golom bivšeg igrača Cezara Spasojevića nakon sjajnog solo prodora. Konačnih 9-3 postavlja Agramović i golom kruniše sjajnu partiju. Nakon sjajne pobjede, kapitan Ratko Bošković bio je zadovoljan igrom, a play-off i borbu za titulu istakao kao glavni cilj. Bio onaj ubjedljiva pobjeda protiv Katara koji je bio kroz ovo kolo onaj oslobljen. Neki su igrači imali pozitivni test, odigrali smo koliko nam je bilo potrebno. Idemo dalje, sljedeće kolo idemo kroz ove u Ulcinju protiv Ulcinja. Kao i svake godine idemo na play-off i ako Bog da, da se borimo za titul. Dođemo u play-off da budemo među prve 4 ekipe. Podsjetimo, naš grad od ove sezone opet ima 2 člana elitnog futsal ranga. Pobjedu u drugom kolu ostvario je i novoformirani Onogošt koji je bio bolji od Studentskog doma 2-1.
Sutra je pretežno sunčano ili malo do umjereno oblačno. Tokom popodneva ponegdje uz pojačan razvoj oblačnosti očekuje se kratkotrajno kiša i grmljavina prvenstveno u planinskim predjelima. Vjetar uglavnom slab do umjeren promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura od 8 do 20, najviše dnevno u Crnoj Gori, sutra 32 stepena. Na kraju Vinka naslovi dana još jedno. Laboratorija Instituta za javno zdravlje završila je PCR analizu 673 uzorka na novi koronavirus, od kojih je 226 pozitivno, u Nikšiću 52. Prijavljena dva smrtna ishoda kod COVID-19 pozitivnih pacijenata iz Rožaja i Plava. Stigli uzorci iz Njemačke, od 488 pozitivnih slučajeva, 203 iz Nikšića. Zbog trenutne epidemiološke situacije u kliničkom centru će od sutra biti obustavljeni ambulantni pregledi, osim za pacijente koji zahtijevaju hitna i urgentna zbrinjavanja. Službenici lokalnog štaba opštine Nikšić kaznili tokom prvog dana pojačane kontrole vlasnike dva lokala u centru grada ukupnim iznosom od 5.000 eura zbog nepoštovanja mjera NKT-a. Pandemija koronavirusa usporila je realizaciju planiranog u Institutu za crnu metalurgiju. Ipak i u tako otežanim uslovima uspjeli su da zadrže stare i uposle 20 novih radnika, održe ugovorene i sklope nove poslove. Park Šuma Trebisa bogatija je za 500 novih sadnica drveća, koje su u zajedničkoj akciji zasadili članovi nevladinog udruženja Putevima Predaka i zaposleni pivare Trebisa. Posađene su sadnice smrče, kedra i breze. Sutra pretežno sunčano ili malo do umjereno oblačno, do 32 stepena. Bilo bi to sve u ovom izdanju Vinka. Opširnije čitajte i na našem portalu rtnk.me. Hvala za pažnju.